Dobar dan, pratite Federaciju danas. Posljedice dešavanja u Agrokoru sve se više osjećaju i u Bosni i Hercegovini. Situacija postaje alarmantna. Dobavljači iz naše zemlje danas su sa federalnim premijerom pokušali naći rješenje da ne bi došlo do katastrofe. Konzum kao drugi maloprodajni lanac u našoj zemlji je itekako bitan faktor u plasmanu i distribuciji proizvoda na našem tržištu. Dugovanja prema dobavljačima postoje i ona se smanjuju, istaknuto je nakon sastanka na kojem su prisustvovali predstavnici desetak kompanija koje su najznačajniji dobavljači Agrokorovih kćerki firmi u našoj zemlji sa federalnim ministrom razvoja poduzetništva i obrta, kao i sindikata trgovine, bankarskog sektora i vanjsko-trgovinske komore BiH. Došlo je do određenih zastoja u isporuci robe u proteklih nekoliko dana i mi očekujemo da ćemo ove sedmice dobiti pozitivne informacije o vezi nastavka isporuke tih roba, tako da bi mi nastavili da poslujemo u dosadašnjem tempu i ritmu. Sva ova aktivnost koju mi vodimo jeste da pokušamo zaista da obezbijedimo da se vrati to uzajamno povjerenje i da počnu svi i oni koji su dakle obustavili isporučivati robu, jer bez isporuke i punih polica normalno da taj promet ne može da se održi u obimu koji je radio Konzum. Agrokorove kćerke firme u našoj zemlji zapošljavaju više hiljada radnika, a najveći broj njih zaposlen je u Konzumu. Prema podacima Porezne uprave Federacije, prošlog mjeseca 40 radnika Agrokor kćerke firme u našoj zemlji dobilo je otkaz. Iz sindikata trgovine i uslužnih djelatnosti su uputili apel javnosti. Jedna molba, odnosno jedan apel radnicima kojima je definitivno u ovom momentu jako teško, s obzirom da su svakodnevno izloženi i vrlo dijametralno suprotnim informacijama iz medijima, a još uvijek moraju biti nasmijani na svojim radnim mjestima. Dakle, evo, sindikat trgovine sa svoje strane će zaista dati maksimum da prvenstvo njihovi interesi, njihova prava budu jednako zastupljena kao i prava drugih ključnih aktera u ovom procesu. Sastanci u federalnoj vladi nastavit će se i narednih dana, a prvo će se sastati predstavnici Konzuma i federalne vlade, nakon čega će Konzumu biti predložen set mjera koji je usaglašen sa dobavljačima, a nakon očitovanja Konzuma za naredni ponedjeljak najavljen je zajednički sastanak federalne vlade, dobavljača i Konzuma. Pozvani su i predstavnici državne vlasti da se aktivno uključe u cjelokupni proces, a u regionalnom smislu najavljen je sastanak u Beogradu na kojem će se razgovarati o situaciji u Agrokoru i refleksiji tog stanja ka ekonomskim tokovima u regionu. Visoki funkcioneri stranke Demokratske akcije Amir Zukić, Asim Sarajlić i Mirsad Kukić te još šest osoba koje su optužene za niz krivičnih djela u vezi sa nelegalnim zapošljavanjem u Elektroprivredu BiH izjasnili su se pred Općinskim sudom u Sarajevu da nisu krivi. Zukić, Sarajlić i Kukić optuženi su za primanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem, a Zukić i da je bio organizator grupe koja je se bavila nezakonitim zapošljavanjem. Od 9 optuženih na ročište za izjašnjenje o krivici sa slobode su došli samo Asim Sarajlić i Mirsad Kukić. Ostali su privedeni iz KPZ-a Sarajevo, Amir Zukić iz zatvora u Zenici. Svi su se izjasnili da nisu krivi. Gospodine Sarajlić, hoćete kratko pri kameru? Ništa. On se pita, ja ne skaču. Odbrana tvrdi da tužilaštvo nema dovoljno dokaza. Teret dokazivanja je u svakom slučaju na tužilaštvo, znate, ne na odbranu. Dakle, tužilac treba dokaže one teze za koje mi smatramo da su apsolutno neprihvatljivo. Optuženi Zukić uopće ne poznaje čak trojice ljudi s kojima je navodno osnovao grupu. Znači, radi se o indicijama, optužnica nema čvrste dokaze. Ne može se optuživati, niti se vladavina prava može izgrađivati revolucionarnim metatizmom. Međutim, kantonalno tužilaštvo u Sarajevu kroz istragu u ovom predmetu je presretalo i razgovore optuženih, što, kako tvrde, dokazuje njihovu krivicu. Ja smatram da se u radnjama optuženo Kukić misla da ne stiču obilježja nikakvog krivičnog djela i da je ono ovdje tek toliko da čorba bude gušća. Nakon izjašnjenja o krivici očekuje se da početak suđenja bude zakazan u zakonskom roku od 60 dana. O reformama u zdravstvu u Federaciji BiH stalno se vode rasprave. O tome je danas bilo riječi i na sastanku predstavnika Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu i Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Detaljnije će kolege koje su pratile sastanak. Dragana, dobar ti dan. Dobar dan iz Tuzle. Delegacija Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu posjetila je danas Univerzitetski klinički centar Tuzla. Kako nam je rečeno u izjavama nakon sastanka, članovi menadžmenta ove dvije zdravstvene ustanove razgovarali su o reformi zdravstvenog sistema, ali i o započetoj stručno-naučnoj saradnji.
Nije tajna je da je zdravstveni sistem u našoj zemlji na koljenima. Zdravstvene ustanove su u milionskim dugovima. Medicinski kadar masovno traži bolji život u zemljama zapada. Liste čekanja za pojedine dijagnostičke procedure i operativne zahvate su višemjesečne, a neretko pacijenti sami nabavljaju neophodni medicinski materijal. Da li se konkretno ovim temama danas govorilo na sastanku čelnika Sarajevskog i Tuzlanskog kliničkog centra, nismo saznali. Ali je nakon sastanka koji je bio zatvoren za javnost rečeno. Naši problemi su gotovo identični. Sve što budemo dogovarali kasnije će biti teme o kojima ćemo vas naravno blagovremeno obavještavati. Glavna tema razgovora je, kažu, bila reforma zdravstvenog sistema, koja bi trebala ići u pravcu racionalizacije. Vi znate da je klinički centar u Sarajevu, ustanova koju smo mi, ovaj cijeli menadžment naslijedili prije godinu dana sa 100 miliona duga i želimo svi, evo i svi uposlenici kliničkog centra u Tuzli i mi u Sarajevu, da sačuvamo zdravstveni sistem, da pružimo najbolju uslugu, naravno da sačuvamo radna mjesta za uposlenike i da otvorimo mogućnost za nova radna mjesta. Priče koje posljednjih dana kruže u javnosti o rivalitetu dva centra u pojedinim medicinskim oblastima i odlasku stručnjaka iz Tuzle u Sarajevo indirektno su opovrgnuta informacijom da je prije nekoliko mjeseci pokrenut projekt u kojem centri pomažu jedan drugom u edukaciji. Da li je bilo priče o tome da se nešto negdje nekom oduzme ili preuzme od nekog? Ne. Dakle, idemo dalje ovim putem koji idemo uz jednu pomoć u stručnom i naučnom smislu kakva odgovara najviše našim pacijentima, onda i našim ustanovama. U okviru tog projekta za sada oftalmolozi iz Tuzle rade na edukaciji kolega u Sarajevu, a sarajevski stručnjaci pomažu u radu novootvorenog hemo-onkološkog odjeljenja na klinici za dječje bolesti UKC-a u Tuzli. Kolegi gradonačelnika Tuzle danas je izvršio rebalans budžeta za ovu godinu. Izmjenama i dopunama budžeta grad je na raspolaganje dobio dodatnih 7 miliona maraka. Iako je budžet grada Tuzla usvojen na samom početku godine, već su se stekli uslovi za pozitivne izmjene. Naime, budžetska sredstva su sa prvobitnih 50 miliona maraka povećana na 57 miliona. Radi se o suficitu iz prethodne godine i radi se o dobroj prodaji lokacije na Sjenjaku. To je solidan prihod, tako da imamo određeni višak kojeg rebalansom usmjeravamo u različite ulaganja u različite oblasti. Tako da se od ukupnog iznosa 64% ili 4 miliona 871 hiljada maraka raspoređuju za finansiranje projekata iz komunalne infrastrukture, a najviše sredstava od ova 4 miliona i 800 će se iskoristiti za izgradnju relovodne mreže. Značajan iznos sredstava raspoređen je za nastavak izgradnje puteva i saobraćajnica, ali i za oblast društvenih djelatnosti. Tako imamo, znači, sredstva koja se izdvajaju za kulturu, sport, a ono što moramo posebno naglasiti je učešće grada Tuzla u projektu izgradnje sportske sale u osnovnoj školi Sjenjak. Kolegi gradonačelnika danas je utvrdio da su sva preduzeća kojima je grad osnivač poslovala pozitivno. Posebno se to odnosi na inkubator Lipnica, u okviru kojeg posluju 33 preduzeća, a koja upošljavaju nekoliko stotina radnika. Ovom prilikom ponovljena je inicijativa prema federalnoj vladi da se rudnički prostori koji bi bili korisni za inkubator prebace na upravljanje lokalnom nivou vlasti, s obzirom na veliko interesovanje poduzetnika i prilika za nova zapošljavanja. A dana toliko za današnje uključenje iz Tuzle. Vidimo se ponovo za dva dana. Doviđenja. Dragana, hvala za danas i doviđenja. U našoj zemlji je ogroman broj građana koji duguju za komunalne usluge. Prema dostupnim podacima, na sudovima je čak nekoliko miliona tužbi po tom osnovu. Elektroprivreda najčešće interveniše okretanjem prekidača. Tako su i u Brčkom nedavno počeli akciju isključenja neredovnih platiša. Istovremeno pozivaju građane da račune plaćaju na vrijeme.
Iako je procenat naplate za utrošenu električnu energiju veći od 97%, u javnom preduzeću komunalno ističu da iz ugla prometa od 300 miliona maraka procenat nenaplaćenih računa nije zanemarljiv. To je osnovni razlog zašto je započeta velika akcija isključenja svih koji neredovno plaćaju, a koji su tokom zimskih mjeseci bili pošteđeni isključenja. Potrošnja se u januaru povećala za 25%. Donja granica za isključenje je 100 maraka. Jedna ekipa radi 20 naloga dnevno, to je 40 i mi smo imali priliku da tokom mjeseca izdamo maksimalno 6 naloga za isključenje. Za ovaj period planirali smo da radimo po 100 naloga dnevno. Najveći broj potrošača su građani i to njih 35.000, dok je privrednih subjekata svega 3.500. Iako vlada godišnje osigura subvenciju za 6 socijalnih kategorija u iznosu od 700.000 maraka, građani su svjesni da se obaveze moraju platiti. Ništa no, struja se mora platiti. Mora. To je jedini resurs na Veresiju i ne može više. Na ovi socijalni slučajeva koji nisu mogućnosti da plaćaju te obaveze, ja mislim da njima treba još odgoditi to plaćanje. Jako je to nezgodno, da čovjek ostane u mraku, što kažu, i niti ima na čem skuhat, niti oprat, ni ništa, apsolutno. Trošak za ponovno priključenje na brojilu potrošač mora platiti 65, dok je trošak za isključenje na stubu čak 130 maraka. Upozoravaju iz komunalnog i još jednom apeluju na građane da izmire svoja dugovanja, jer ovaj resurs preduzeće kupuje od Elektroprivrede Republike Srpske. Vrijeme je i za uključenje iz Mostara, gdje je obilježena godišnjica formiranja ratne bolnice. Adla, dobar ti dan. Dobar dan. Tako je, polaganjem cvijeća na spomen obilježju Šehitluci, radnici nekadašnje ratne Mostarske bolnice Higijenski zavod prisjetili su se svojih poginulih kolega, ali i tih teških vremena u kojima je njihov rad značio razliku između života i smrti za njihove ranjene sugrađane. Radnici Mostarske ratne bolnice obilježili su 24. godišnjicu formiranja ove ustanove. Higijenski zavod je za vrijeme proteklog rata bila jedina bolnica u istočnom dijelu Mostara. Radilo se u iznimno teškim uslovima, često bez struje i vode, s nedovoljnom količinom medicinske opreme i lijekova. Ipak, kroz tu medicinsku ustanovu prošlo je više od 5.000 ranjenika. Rat 93., 92., 93. nismo imali ovdje bolnice i morali smo na neki način se snalaziti, formirati. I od ovoga postojećeg kadra koji je bio medicinski, a ovo ostalo su uglavnom bila djeca srednje medicinske škole koji su se priključili i pomagali. Uglavnom najveći dio te djece su sada ovdje po Šehitlucima. Ratna bolnica u Mostaru značila je razliku između života i smrti za ranjenike, ali i psihološku sigurnost u najtežim vremenima. Značila je u psihološku sigurnost, jer znaš i ako budeš ranjen, jeli, što znači da si preživio ili metak ili granatu, znali smo, znači sigurni smo bilo da ćemo imati svu onu moguću pomoć koju smo mogli dobiti. Uslijed ratnih dejstava poginulo je 14 radnika Mostarske ratne bolnice, dok su brojni članovi osoblja ranjeni. Bez obzira na iznimno teške uslove rada, u Higijenskom zavodu su se izvodile i komplikovane operacije u improvizovanim operacijskim salama. Zahvaljujući ustrajnom radu medicinskih radnika, često i pod artiljerijskom vatrom, spašeni su brojni životi u jednom od najtežih vremena koje Mostar pamti. Prema podacima Kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja u 2016. godini u Hercegovačko-neretvanskom kantonu došlo je do blagog porasta potrošnje antidepresiva. Iako tačnih pokazatelja nema, neke procjene govore da je riječ i do 10%. Na klinici za psihijatriju Kliničke bolnice Mostar kažu kako im se značajan broj ljudi svakodnevno obraća za pomoć. Ništa čudno za tranzicijsko, postratno i jako traumatizirano društvo općenito koje svakodnevno, nažalost, živi u visoko stresogenom okružju. Ne može se pobjeći od činjenice da stručnu pomoć u Mostaru, odnosno u HNŽ-u, traži sve veći broj ljudi. Glavne smetnje, anksioznost i depresija. Jednostavno, uruši im se život i ne mogu se pokrenuti s mjesta. To taj dio. Kad sad začačkate u jednu drugu razinu, a onda vidite uzročno-posljedičnu vezu tog stanja. Znači, na neki način to mješaju na anksioznost i depresiju. U Zavodu zdravstvenog osiguranja ističu kako ima određenih povećanja u potrošnji lijekova u HNŽ-u. Nažalost, riječ je o malignim i hormonalnim oboljenjima. Porast je i kod antidepresiva, no ništa ističu zabrinjavajuće.
Je li imamo bolesniju populaciju ili pak imamo ljude koji, odnosno naše osiguranike koji, da kažem, više poznaju svoja prava pa određene antidepresive umjesto da kupuju svojim vlastnim sredstvima, ostvaruju putem zavoda jer se isti nalaze na listi. Dr. Klarić smatra da je oko 50% onih koji uopće ne traže stručnu pomoć, nego sami prolaze svu patnju. Na listi su, nažalost, samo dva antidepresiva i to je, naglašava dr. Klarić, oboljelima dodatan stres. Naša lista psihofarmaka u našoj županiji najsiromašnija u cijeloj federaciji. Najtraumatiziraniji ili jedno od najtraumatiziranijih područja je baš ovo mostarsko naše. Zaočekivati je da su potrebe najveće, ali lista nam najmršavija. Dr. Klarić ističe da anksioznost i depresija nemaju nikakve veze s duševnom bolešću, ali imaju s kvalitetom života. Teška materijalna situacija, nemogućnost pronalaska posla, glavni su okidači, a poražavajuća je činjenica, naglašava, što od tih poremećaja obolijevaju osobe u naponu snage i u najreproduktivnijoj dobi. Na početku nove radne sedmice iz Mostara toliko. Doviđenja. Adla, hvala tebi i ostalim kolegicama i kolegama iz Mostara. Doviđenja. Loša ekonomska situacija potresa mnoga preduzeća u našoj zemlji. Tako je i sa radiotelevizijom Bihać. Sindikalna podružnica ovog javnog preduzeća od danas stupa u sedmodnevni štrajk upozorenja. Zbog neredovne isplate plata, ova medijska kuća će u periodu od 11 do 13 sati emitirati saopštenje o štrajku, a ne isključuju ni stupanje u generalni štrajk. Uposlenici Radio Bihaća odlučili su se na dvosatno emitiranje saopštenja o štrajku da bi skrenuli pažnju na težak položaj zbog neisplaćenih plata za novembar i decembar 2016. te januar, februar i mart 2017. godine. Štrajk je zbog pet neisplaćenih plata i zbog problema financijskih koji su počeli prošle godine već negdje polovinom i sad su kulminirali, došlo je do financijskog kraha, uglavnom svih uposlenih. U prethodnom periodu uposlenici su pokazali maksimum tolerancije i razumijevanja na date prilike, ali s obzirom na to da imaju obaveze, a potrošačka korpa iz dana u dan je sve skuplja, više to ne mogu. Ovo je došlo do granice kada više ne znamo šta da uradimo, ovo nam je jedini način, izbora nemamo, a onima koji su nas osnovali, poruka je razmislite da li Radio Bihać treba ovome gradu, ako ne treba nakon 51 godina, onda ga ugasite. Apel su uputili slušaocima od kojih traže razumijevanje, ali i podršku koja nije izostala proteklih 51 godinu, ali i onima koji odlučuju da razmisle o potrebi opstojnosti ove medijske kuće. Mi ćemo i dalje istrajati u svom poslu, s tim što znaćemo cijeniti to što nas ne znaju oni cijeniti. Ukoliko se uskoro ne pronađe rješenje za ovu situaciju, sindikalna podružnica će poduzeti preostale mjere zaštite prava uposlenika predviđenih Zakonom o radu i Zakonom o štrajku. U svećeničkom domu vrh Bosanske nadbiskupije Vinko kardinal Puljić organizovao je svečani prijem povodom Uskrsa. Prijemu su se odazvali najviši politički predstavnici, predstavnici društveno-političkog života i vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini. Kardinal je podsjetio da najveći blagdan, koji ove godine i katolici i pravoslavci slave na isti datum, treba probuditi ono najbolje u čovjeku, te istakao da svako vjerničko slavlje jača čovjeka. U našoj zemlji toliki izjašnjavaju vjernicima, a ta vjera se niječe na svakom koraku, kršeći osnove Božje zapovjedi, te se uvuklo toliko nemorala, kriminala, korupcije. To je za nas, učitelje vjere i morala, veliki izazov da se složimo kako ozdravljati ovo javno mnijenje. Mi nemamo sredstava kao neki moćnici koji ubacuju svoja sredstva u medijske kuće i njima sugeriraju čime će hraniti javnost, a to je u biti raščovječenje u javnom mnijenju. Mi u Bosni nismo to zaboravili, da postoje neki koji pripadaju nekoj drugoj religiji ili vjerskoj zajednici ili nacionalnoj zajednici, i da to poštujemo i da se trudimo da to ostane tako taj jedan lijep odnos među ljudima. Puljić je iskoristio priliku brojnih političkih lidera te ih pozvao na stvaranje povoljne političke klime u Bosni i Hercegovini, sve u korist građana i društva. Uskrs nek bude jedan dovoljno motiv da se svi malo drugačije
ponašamo prema onima koji su nam dali svoje glasove prije dvije godine. Bosna i Hercegovina nije veoma bogata država, ali ima veoma bogato društvo. Zahvaljujući i vjerskim zajednicama, pojedincima, pa mogu da kažem i ateistima. Svi Bosanci i Hercegovci imaju ista prava. Za kraj kardinal ističe da ovakva druženja stvaraju ugodnu klimu za sve građane, te da treba ovu zemlju voljeti i izgrađivati da bismo se u njoj osjećali sigurno kao kod kuće. Ljeto u Tešnju ni ove godine neće biti dosadno. Zahvaljujući novcu koji je iz budžeta izdvojen za organizovanje javnih događaja, građani će imati priliku da uživaju u više od 100 kulturnih i sportskih priredbi. Nakon javnog poziva, 56 udruženja i nevladinih organizacija je za tu svrhu dobilo 254.000 maraka. Od 90 projekata koliko je delegirano po javnom pozivu ove godine, 78 je dobilo finansijsku podršku iz lokalnog budžeta. Ukupna vrijednost ovih 78 projekata je 254.000 konvertibilnih maraka i tu su samo budžetska sredstva. U finansiranju projekata udruženja građana sudjelovaće i građani, privrednici i brojni donatori. Ipak, finansijska podrška većini njih, poput fudbalskog kluba Borac iz Jelaha, je jedini siguran prihod. Ima preko 160 aktivnih članova u 6 takmičarskih selekcija i znači općina Tešanj je glavni praktično sponzor i donator kluba. Udruženje žena će nakon više godina uspješnog rada kroz ovaj projekt građanima prezentirati svoja dostignuća, a izviđači će obilježiti 60 godina izviđačkog pokreta u Tešnju. Od plasteničke proizvodnje, izrada unikatnih odjevnih predmeta, izrada suvenira, ljekovito bilje, podrška ženama u ljekovitom bilju, tako da smo ove godine htjeli da napravimo jedan cjelokupno predstavljanje tih svih svojih proizvodnja da i dosadašnjeg rada. Sve aktivnosti koje su u 2017. zaplanirane, one su baš uvrštene u skopu obilježavanja 60 godina postojanja izviđaštva na prostoru općine Tešanj. Uz nekoliko udruženja od posebnog interesa koja se finansiraju izravno iz budžeta, opredjeljenje da se projekti udruženja finansiraju putem javnog poziva imajući u vidu broj i strukturu prijavljenih projekata pokazalo se kao dobro rješenje. Ove godine vrijeme nas često zna iznenaditi. Mnogi kažu da ovakve oscilacije nisu odavno vidjeli. Međutim, meteorolozi nisu previše iznenađeni. 17. april prije podne. Temperatura je 8 stepeni Celzijusa. Istražili smo da li je ovo malo sunca za ovo doba godine. Iz Hidrometeorološkog zavoda za sutra najavljuju još hladnije vrijeme uz padavine. Najavljeno zahlađenje uz mogućnost snijega, uzrokovano hladnim valom sa sjevera Europe, nije ništa neuobičajeno, tvrde iz zavoda, te dodaju da nema razloga za uzbunu. U Bosni sasvim uobičajeno da imate snijeg, zadnji snijeg u aprilu ili čak u maju. Znači ovo što se tiče padana nije ništa neobičajno, ovo se dešava svake godine. Iz hitne službe ipak upozoravaju da bi hronični bolesnici mogli imati tegobe zbog nagle promjene vremena. Naši hronični bolesnici koji imaju problema sa srcem i sa krvnim pritiskom, svakako neka uvijek, dakle ne samo sada, nego uvijek neka se prištede i izbjegnu najhladnije temperature. Nakon zahlađenja slijedi kratak predah, a potom ponovno zahlađenje sa novim padavinama. April je varljiv mjesec, kažu meteorolozi. A uobičajeno u nastavku pogledajte izvještaj o vremenu. Sutra u našoj zemlji jače na oblačenje koje će usloviti kišu, na planinama i snijeg. Jutarnja temperatura od minus 2 do 7, najviša dnevna od 9 do 15, na jugu do 18 stepeni. U srijedu i četvrtak pretežno oblačno vrijeme u nekim područjima sa kišom, u višim predjelima sa snijegom ili susnježicom. Toliko za danas, hvala na pažnji i doviđenja.